أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih koji traže korisno znanje. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su njega svjesni, koji su mu tekije, jer Allah je kazao da će primiti dobra djela samo od onih koji budu muttekin, koji budu bogobojazni i Allaha svjesni. Gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih kojima je mudrost darovana, jer on uzvišeni je kazao da onaj kome je mudrost darovana, darovan je blagom neizmjernim. I gospodara, molimo da nas počasti da budemo od onih koji su iskreni, jer samo oni koji iskreni budu bili, bit će zaštićeni od šejtana prokletog. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo naša virtualna druženja sa ciljem da čuvamo ovaj kontinuitet i da na neki način pokažemo zahvalnost gospodaru nebesa i zemlje i u trenucima kada smo u vanrednim okolnostima, kada nemamo tu dozvolu da se sakupljamo jedni drugima, da budemo fizički blizu. Čuvajte kontinuitet, ono što smo puno puta kazali. Nedavno jedan ahbab pita kako da uspije u nekom projektu i kako da postigne efekat od nekoga projekta kojeg želi da radi sa ljudima. Kazao sam mu, suštinska stvar je kontinuitet. Ako to bude bilo nešto što je kontinuirano, pa makar bilo malo, bit će ako Bog da koristi. Puno je bolje. I zato sjećam se dobro primjera kad jedan čovjek nazvao jednog efendiju i pitao ga, kaže, efendija, imam sina 20 godina, kaže, on ne klanja namaz. Šta da radim sada? Onda ga pita ovaj imam, pa kaže, si govorio svome djetetu da klanja na vrijeme? Pa kaže, nisam ni ja klanjao prije 10 godina, kako sam mogao da kažem svome djetetu? Pa kaže, žao mi je, sad ti ne mogu puno pomoći, ali uči dovu gospodaru i pokuša na najljepši način da mu pristupiš. Ali kaže, pogledajte mudrosti naše vjere. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao, od 7. godine djecu podstičite, učite da klanjaju namaz, a od 10. ih natjerajte da obave namaz. Pa tu imate od 7. do 10. godine 3 godine života. Tu imate preko 1000 dana i to je preko 5000 namaza za 3 godine. I znam se da ste svaki put za namaz kazao samo jednom ili dva put, hajde sine klanjaj. To je znači u roku 3 godine 5000 namaza, to je 10000 puta da djetetu kažeš hajmo klanjat. To mora da postane njegova navika. U tom jednom smislu, dakle, zato je kontinuitet bitan. Zato je važno ustrajavati na dobru, makar to bilo malo, makar to bilo nešto u prvi mah beznačajno izgledalo. Mi molimo gospodara da nas na putu dobra, ako Bog da pomogni. A hvala njemu uzvišenom, on nas je počastio sa mnogo naše braće i sestara koji prati rad našeg tabačkog mešćida u našu halku hadisa. Pa iako se ne možemo okupljati trenutno u većem broju, ja moram da se zahvalim svim onima zato što nas naša plemenita vjera uči da ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni gospodaru. Da se zahvalim svim onima koji su na neki način, prije svega svojom financijskom podrškom, podržali naše projekte u proteklom periodu i one iftare u Ramazanu i nakon Ramazana i pakete humanitarne pomoći za preko 100 porodica i isto tako smo uspjeli da, hvala Allahu, opremimo i jedan mekteb da ga malo savremenimo sa opremom. I ovo naša oprema koju imamo također ovdje, koju vidimo na neki način je jedan od uspjeha tabačkog mešćida je u tome što, hvala gospodaru, možemo da uložimo nešto od naših sredstava u to da pomognemo jedni drugi i da imamo malo bolje, da kažem, tehničke uslove, da možemo da dođemo do svih onih koji nas gledaju, prate i slušaju. A gospodar je onaj koji zna svačije nijet, gospodar onaj koji zna svačije ime. Allaha uzvišenog molimo da nagradi svakoga onoga ko nas je pomogao, pa makar sa dovom, pa makar sa bilo čim što je možda u očima ljudi malo, ali kod gospodara je to veliko. Uvijek imajmo na umu, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan gospodaru, ali po pitanju imetka, ono najvažnije pravilo koje smo naučili, Ibn Kajim, jedan velikan, kaže prelijepu rečenicu, sve dok imeta kojeg imaš bude u tvojim rukama, a ne bude u tvome srcu, on ti neće štetiti. Ali onoga trenutka kada uđe u tvoje srce, on će ti štetiti, pa makar ga, kaže, uopšte nema u svojim rukama. Dakle, dok imaš imetka koji je u tvojim rukama,
Pa bilo ga makar i puno, ali nije ušao u tvoje srce, on ti ne nanosi ti štetu. Ali ako uđe u tvoje srce, a ne bude u tvojim rukama, on će da ti našteti, pa makar ti nemao ništa u svojim rukama. U tom jednom pravcu se mi ovdje odgajamo, da imetak bude u našim rukama, da učestvujemo u projektima, da radimo na putu dobra, da napredujemo stalno, da budemo slobodni, neovisni, dostojanstveni, da imamo, da lijepo izgledamo, da na neki način financijski i u svakom mogućem smislu budemo ljudi koji su dostojni imena musliman, ali da u našem srcu ne bude to cilj, da to ne bude ono što je glavni smisao, nego da bude sredstvo koje će nas pomoći da živimo dostojanstveno na dunjalku i da dođemo do Allahovog zadovoljstva na budućem svijetu. Mi se i dalje nalazimo u poglavlju koje govori, odnosno Kitabul Ezan, knjiga o Ezanu, a poglavlje koje govori o zikrovima nakon namaza. Zikrovi nakon namaza su idealna prilika da mi se zahvalimo Allahu Đelešanuhu i u tom jednom kontekstu govorimo o zahvalnosti. Jedan ahbab kaže nikad ne završim svoj namaz, a da nakon namaza ne molim Allaha više stvari, a jednu stvar sigurno tražim, a to je, kaže, molim gospodara nakon svakog namaza da mi dadne zahvalno srce. Jer ako mi ne bude srce zahvalno, ništa mi ostalo ne vredi da dobijem. Dakle, pasite, imate ljudi, dobiju dunjalka, ispune im se želje, žive lijep dunjalski život, ali nisu Allahu zahvalni na tome. Zahvaljuju se možda ljudima, zahvaljuju se svojim prijateljima, zahvaljuju se onima oko se, ali nisu zahvalni Allahu na tome. To je problem, zato mi namaz koje klanjamo, on nas odgaja da mi budemo zahvalni prije svega gospodaru na svemu što imamo, jer svaku blagodat koju imamo dolazi od njega. A veliki je problem kad neko ko klanja namaz, obavlja namaz, nema zahvalno srce. I zato problem našeg društva i problem naše generacije nije u tom imamo li puno ili malo. Neko ima više, neko ima manje. To nije sporno. Zašto Fatiha počinje riječima Alhamdulillahi Rabbil Alamin? Zašto Kur'an počinje sa riječima Hvala Allahu gospodaru svih svjetova? Pa suština je jednostavna. Zato što onaj ko ne bude spoznao riječi Elhamdulillah na početku svog duhovnog puta, na početku svog života i životnih izazova, na početku učenja Kur'ana, ništa nakon toga neće razumjeti. Ko nema zahvalno srce Allahu, ne može ništa nakon toga da razumije. I onda Allah daje, imate ljude koji doživljavaju raznorazna iskušenja, probleme, ali imaju zahvalno srce. Oni u iskušenjima vide poruku od Allaha. Oni u iskušenjima zadovoljni sa Allahom. A imate ljude koji nemaju iskušenja, imaju blagodati, ali su nezahvalni gospodaru. Zašto? Zato kažem, problem našeg društva ogleda se u srcima koja jesu zahvalna ili nisu. Mi ne pozivamo u to da se nema, da se bude u potrebi, da bude muhtač ljudske pomoći, da budemo za sadakom u potrebi, tako ne. Mi samo govorimo da je problem većine ljudi što ne gledaju šta imaju, već posmatraju šta nemaju. Ono što imaš, blagodat su pravilo, ono što nemaš, to je izuzetak. I zato tu je bitno da razmišljamo, i evo za sami početak, prije nego što uđemo u hadis koji ćemo da danas pročitamo, podsjećam i sebe i vas na jedan kuranski ajet, a to je ajet u kojem uzvišeni gospodar kaže Femen tebija hudaje fela haufun alejhim velahum jahzenun. Izazov našeg vremena, braćo i sestre, je ogroman. Kaže gospodar, ko bude slijedio moju uputu, neće osjećati strah i neće osjećati tugu. Strah je zbog onoga što dolazi u budućnosti. Pa kako ću se udat, pa kako ću se oženit, pa gdje ću naći posao, pa šta će biti sa djetetom, pa hoću li moći ovo, neću li moći ono. Strah za budućnost. Za čim je tuga? Za onim što je bilo. E, što sam uradilo ovo, što sam uradio ono, što sam otišao tamo, što nisam išao ovo, što nisam išao ono. Dakle, to je život u prošlosti. Gledaj, ko bude slijedio Kur'an, nema straha za budućnost i nema tuge za prošlosti. Ako hoćeš da vidiš da li si spoznao svoju vjeru, ako hoćeš da vidiš da li ti je srce iskreno, jedini tvoj strah u budućnosti je samo jedna stvar, da li je Allah zadovoljan sa mnom. Ti živiš, radiš, privređuješ, ali tvoj strah je da li će Allah biti zadovoljan sa mnom. I ako si spoznao vjeru, ako je tvoja vjera iskrena, ako živiš po Kur'anu, jedina tvoja tuga u prošlosti je zbog grijeha. I da li si naučio lekciju iz onoga što se desilo i da li si se popravio u sadašnjosti, odnosno u svojoj budućnosti. U tom jednom pravcu molim gospodara da nas pomogne, da imamo zahvalna srca, da se jednim drugima zahvaljujemo na podršci, da budemo od onih koji su otvorene ruke, otvorenog srca i da ako Bog da nas uvijek gospodar sastavi zajedno u dobru, da radimo dobra djela i da nas ako Bog da zbog tih dobrih djela, a on zna i nijete i zna količinu naše pomoći i zna iskrenost naše dove i bilo šta što doprinesemo u našem društvu, on uzvišeni sve zna, molim ga da nas na tom putu pomogne, ako Bog da i nagradi sve one koji su sa nama i koji će ako Bog dalje da budu sa nama. Proučimo sada dovu Fatihu pred duši imama Buhariću, hadijsku zbirku čitamo, ridan lillahi ta'ala al-Fatiha.
نستعين واهدنا الصراط المستقيم. Došli smo do 844. hadisa koji glasi ovako: حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن عبد الملك ابن عمير عن براد كاتب المغيرة ابن شعبة قال Pričao nam Muhammed ibn Yusuf, njemu Sufjan prenoseći od Abdul Melika ibn Umeira. On od Verrada, pisara Mugire ibn Šuobe, koji kaže. Dakle, prenosi se od pisara Mugire ibn Šuobe, a Mugire ibn Šuobe je bio ashab poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Inače, je bio namjesnik u Kufi. To da znamo, da naučimo. Spominje se za njega više predaje, ali evo jedan detalj interesantan. Njegov rođak, Mugir ibn Šube, ashab poslanika alaihi salama, njegov rođak iz njegove porodice zvao se Urve ibn Mes'ud. Taj Urve je bio zadužen za pregovore sa poslanikom sallallahu alaihi salam na Hudejbiji u smislu da odvrati poslanika alaihi salama od pregovora i dogovora na Hudejbiji, gdje je on ashab odvraćao i pokušao da ih odvrati od poslanika sallallahu alaihi salam, pa je govorio: ako nastavite ono ovako, sve će rastirati oko sebe, vi ćete njega napustiti, nećete moći to iznijeti, bit će vama to teškoća da slijedite ga. A onda je Abu Bekr i ostali ashabi kažu: mi smo za njim krenuli iskreno, nikada ga nećemo napustiti. I u tom trenutku taj Urve ibn Mes'ud pokušava poslaniku alejhi selamu da izdejstvuje pregovor koji odgovara više mušicima nego što odgovara muslimanima. I kaže u razgovor sa poslanikom alejhi salatu vesselam, on uzima ga ovako, dotiče ga za njegovu bradu. Kad dođe ovako, dotakne ga za bradu, pokuša da ga dotakne, da ga malo, na neki način u to svom nastupu, u želji da ga ubijedi u dogovor koji je njima povoljan, on dira poslanika alejhi salatu vesselam. A Mugire ibn Šub, ovaj ashab kojeg spominjamo, bio blizu poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže, kad god bi ovaj Urve, taj mušrik, krenuo prema poslaniku, on bi stavljao svoju ruku i on bi govorio, kaže: makni svoju ruku od pejgambera, skloni svoju ruku od njega. Dakle, a poslanik sallallahu alejhi vesselam se samo slatko nasmijao, tako su predajama navodi, kao da je htio da kaže da je zadovoljan sa tom podrškom koju su mu davali ashabi oko njega. I u jednom trenutku taj Urve, a inače rođak od Mugire, kaže: ma ko je ovaj ovako nepristojan, kaže: Muhammede, ko ti ovaj, kaže, gledaj kako je nepristojan, Bog zna iz kakvog je plemena i porodice on. A onda se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem smije, kaže: to je, kaže, tvoj rođak Mugire ibn Šube. I dakle, i nakon toga, naravno, na neki način, gospodar, onaj ko je iskren, Allah njegovu iskrenost potvrdi, onaj ko je licemir, Allah ga kad tad ponizi. I zato nemoj da misliš, ako uspiješ sakriti se od ljudi i nešto pronevjeriti, nekoga prevariti, nekome neki hak uzeti, nemoj da misliš da ako ljudi to nisu vidjeli, da Allah neće tvoje pravo lice pokazati. Gospodar će razotriti munafika, licemira i zulumčara, pa makar nakon 50 godina, pa makar nakon njegove smrti, pa makar na sudnjem danu. Isto tako nemoj da misliš ako si iskren i radiš dobra djela. I možda ti to ljudi ne vidi, možda ti to ne priznaju, možda se ne zahvali, možda te ne pohvali, možda ne stavi na društvene mreže. Nemoj da misliš da ti Allah neće iskreno svoj potvrditi. A tvoj cilj nisu ljudi, tvoj cilj je gospodar ljudi. I to su one važne lekcije koje mi moramo u vremenu kada iskrenost je zaista upitna kod većine nas, moramo da se uvijek vraćamo tim temeljnim vrijednostima. Ko bude iskren, men saddaqa me Allah, saddaqahu Allah. Ko bude iskren prema Allahu, Allah će ga potvrditi kao iskrenog pred ljudima. Ako bude petljao, ako bude varao gospodara, Allah će ga kao takvoga prikazati. I kasnije se spominje da je taj Urve ibn Mesud, kad se vratio svom narodu, kaže: bio sam sa kraljevima Perzije, Bizantije, upoznao sam vladare kojima su njihovi podanici na seđdu padali. I kaže: nikada nisam sreo da neko ko slijedi nekoga poštuje svoga vođu kao što ashabi poštuju Muhammeda. Dakle, vidio sam vladare koji imaju Vizantija, Perzija, koji dunjaluk imaju, kojima su zlato ime prijestolje. Vidio sam vladare, padaju im na seždu njihovi podanici. Ali nisam vidio da neko tako voli, da tako poštuje svoga vođu, svoga lidera, kao što ashabi su poštovali, kaže, Muhammeda. Kaže, kada bi pričao Muhammed, alejhi salatu vesselam, oni bi bili kao da su, kaže, ptica na njihovim glavama. A kaže, kada bi spustio neku vodu, kada je uzeo vodu od koje se on abdesti, on se abdesti i onda tu vodu ostavi po strani, oni su se nadmetali za tom vodom da uzmu bereket sa te vode. Kaže, kada bi pljunuo, subhano, ovo je hadis kod imama Buhari, spominjali smo ga i ranije, kaže, kada bi pljunuo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, oni bi se natjecali da uzmu tu njegovu pljuvačku i onda su to potirali po sebi. Hoće da kaže Urve ibn Mesud da je primjer ljubavi poslanika alejhi salatu ve selam, njegovih ashaba, primjer kakvog nema u historiji islama, nema u historiji čovječanstva. A zašto je to postigao? Zato što je on bio vladar, odnosno bio je vođa
nije bio vladar Suhajb, bio je vođa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, koji je živio vrijednosti kojima je drugi pozivao. I nema vođi i nema lidera ako ono što priča i što traži od svojih podređenih, svojih podanika, on ne živi u svome životu. Ko želi da vodi ljude, on mora da bude dosljedan principa koje od ljudi traži. I zato smo 1000 puta kazali, imate formalni i neformalni autoritet. Formalni autoritet je da je neko direktor, da je neko predsjednik, da je neko načelnik, da je neko na funkciji nekoj. I onda on iz te svoje formalne pozicije crpi svoj autoritet. I naše društvo nema potrebu za formalnim autoritetima, imamo na 1000 ljudi i funkcionera. Ali šta je neformalni autoritet? Kad neko nekog poštuje, ne zato što je direktor, ne zato što je načelnik, ne zato što je na poziciji, nego zato što je čestit, što je moralan, što je pravedan, zato što je isti prema svima, zato što nagradi radnika, a kazni neradnika, zato što zagovara vrijednosti dobra u svojoj firmi, u svojoj općini, u svom ambijentu. E taj neformalni autoritet podiže i uzdiže ljude. E, njega treba da izgradimo kod sebe, kod ljudi oko nas. I zato želimo omladnu koja će izgrađivati neformalni autoritet kod sebe. Da te poštujemo zato što jesi, što vrijediš, a ne zato što si na poziciji. U jednoj sam knjizi čitao, kaže, knjiga govori o jednom insanu koji je imao samo formalni autoritet, a nikada nije znao da komunicira sa ljudima. Kaže, dok je bio na poziciji, oko njega su svakodnevno ljudi bili. Onoga trenutka kada je sišao sa pozicije, više se nije pitao, kaže, bez jednog sam, kaže, prijatelja ostao. Kaže, tad sam spoznao da sam čitav život uzalu živio. Zato što smisao nije da, ok, ako si na poziciji, imaš priliku da radiš, upravljaj, djeluj, ali ako imaš neformalni autoritet, tek tada istinski kao čovjek vrijediš. Uglavnom, došli smo do toga da je Mugire ibn Šu'be, ashab poslanika, sallallahu alaihi wasallam, od kojeg se prenosi ovo. Dakle, njegov pisar, Verrat, kaže sljedeće. Emla alaije el Mugiratu ibn Šu'be, fi kitabin ila Muavijete. Kaže, naredio mi je Mugire ibn Šu'be, diktirao mi je pismo, naredio mi je da pišem. I on mi je diktirao šta da napišem. U pismu koje smo poslali Muavi, enne nebije sallallahu alaihi ve sellem, da je poslanik sallallahu alaihi ve sellem, kane je kulu fi duburi kulli salatin mektubetin. Dakle, piše Mugire ibn Šu'be, šalje pismo Muavi, njegov pisar sad govori, u tom smo pismu napisali Muavi da je poslanik sallallahu alaihi wasallam poslije svakog propisanog namaza izgovarao sljedeći: La ilahe illallahu vahdehu la šerike leh. Nema Boga osim Allaha, jednog jedinog koji druga nema. Lehul mulku ve lehul hamdu. Njemu pripada vlast i moć, njemu pripada zahvala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. I on je u stanju sve da učini, on je svemoćan. Allahumma la mani'a lima a'tayt. Allahu moj, ne možeš ti spriječiti da nekom dođe ono što si mu ti odredio. Wa la mu'tiya lima mana't. Niti može nekome nešto dati, neko ono što si ti spriječio da nekome dođe. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jaddu. Niti bogatstvo kod tebe može nekome da koristi osim dobrih dijela koja sa sobom donese. U nastavku hadisa kale al-Hasan al-Jaddu al-Ghina. Dakle, Hasan al-Basri kazao al-Jaddu, ovo bogatstvo, u stvari ukazuje na bogatstvo. Riječ džed, ozbiljnost, može da ukazuje dakle na bogatstvo, istinsko bogatstvo. Dakle, poslanik alejhi salatu vesselam bi nakon namaza učio ovu dovu. Ovo je dova koju mi inače u svojim zikrovima na namazima učimo, poznati zikr. Ovaj drugi dio mi glavnom ne učimo zato što nije ustaljen u našoj praksi, ali poslanik alejhi salatu vesselam nakon namaza učio raznorazne dove, a najčešće la ilaha illallah wahdehu la sharika leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huwa ala kulli shay'in qadir. U drugoj predaji Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kazao, ko prouči ovu dovu u toku dana 100 puta, kaže, kao da je 10 robova oslobodio, upiše mu se 100 dobrih djela, izbriše mu se 100 grijeha, i kaže, nema insana koji može doći sa boljim djelom kod Allaha u tom danu osim onaj koji je više tih zikrullaha izgovorio. Kaže, i Allah dade da bude sačuvan od šetana dok ne omrkni. I zato preporuka, savjet ljudima koji imaju duhovnih problema, nije sporno, tražite nekoga da vam prouči, da vas usmjeri, da vam savjet dadne. To na neki način danas ima puno ljudi koji se bave sa tim duhovnim bolestima, problemima, liječenjem Kur'anom i tako dalje. To je utemeljeno, to nije sporno. Međutim, više tražite Allaha nego što tražite ljude. Natjeraj sebe, organiziraj sebe da ujutro poslije sabaha uzmiješ tesbih i 100 puta proučiš La ilaha illallahu vahdehu la šerike le, lehul mulku ve lehul hamdu ve huwa ala kulli shay'in qadir. Pa ako to budeš na akšamu čuvao, pa znam si tako 7 dana, pa 10 dana, pa mjesec dana, ti postaješ štit kojem šetan prokleti ne može da naudi. I onda ti ne treba više niko da platiš savjet koji ti je Resulullah dao.
I zato vas zaista molim, braćo i sestre, budimo od ljudi koji žive vrijednosti vjere na način da želimo Allahu podršku, zaštitu i snagu u svakom trenutku svoga života. Odmah, ovoga trenutka. I zato ove zikrove poslanika alejselatu vesselam je preporučio da se uče nakon namaza. Gledajte, hoću samo kratko da pojasnim zašto je ovo važno. U namazu smo bili sa Allahom, to smo kazali. Namaz završava sa selamom. Nakon namaza imamo zikrove koje je poslanik alejselatu vesselam učio na različite načine. Nekad ovaj zikr, nekad onaj zikr. U svakom slučaju tu jedna ima širina. Vrijeme nakon namaza, kad ostanemo i učimo zikrullah, jeste vrijeme kada mi, posebno vrijeme, bili smo u blizini sa gospodarom. I sada želimo da još dodatnim zikrom oplemenimo tu taj svoj razgovor sa Allahom. Sjećate se kad smo govorili ovo, kad odete na razgovor sa nekim pametnim čovjekom, kad odete na razgovor sa nekim mudrim čovjekom, kad popijete kahvu s nekim koji je duhovno jak, vi se poslije tog razgovora osjećate ispunjeno, osjećate se lijepo. Razmišljate o tome šta se desilo tu. Mi odemo na namaz, Allahu dželešanu razgovaramo, izađemo iz namaza kao da se ništa nije desilo. Taj, neki je problem tu bio, dakle morao je taj namaz na nas da djeluje, na nas da utječe. Onda taj zikr koji imamo nakon namaze, u stvari vrijeme kada mi razmišljamo o plodovima svog namaza, kad se sjetimo svojih grijeha, kad se sjetimo koliko blagodati imamo, a nezahvalni smo, kad se sjetimo koliko je gospodar dobar, koliko nas je puta pokrio, a mogu nas i osramotiti, koliko nam je puta mnogostruku nagrad dao za malo dobro djelo, koliko puta smo tražili oprost za grijehe i osjetiš da ti Allah oprostio zato što ti je spustio osjećaj smirenosti u tvoje srce. Koliko puta si tražio nešto, a znaš da se on stidi da ruke vrati prazne. I u tom jednom smislu, ovaj zikr nakon namaza treba da ostanemo, da proučimo što je moguće više, iako je to sunnet, nije sastavni dio namaza, ali je važna stvar zato što to pomaže u tvojim svakodnevnim izazovima nakon namaza. Gledajte što je Resulullah učio, ovaj zikr kratko da objasnimo. La ilahe illallahu vahdehu la šerikele. Prva stvar, kada Resulullah uči ovaj zikr nakon namaza, inače ovaj zikr treba učiti što je moguće češće. Ljudi koji imaju duhovnih problema, koji deveraju sa sihrima, sa duhovnim bolestima, ojačajte ovaj zikr sa srčanim ubjeđenjem i 100 puta makar na jeziku. Allah najbolje zna, ali znam ljude koji su pojačali svoju vezu sa Allahom, sa Kur'anom i izliječili se od duhovnih bolesti bez da su trebali ljudi da im to u tome pomognu. Jer suština je, kažem opet, onaj ko traži odgovor na svoje duhovne probleme, može ići kod ljudi, ljudi će mu dati savjet, ali u suštini Allah je taj koji liječi. Allah je taj koji izbavlja. E, neko će to spoznat prije, neko će spoznat kasnije. I zato ti se potrudi da čim prije to spoznaš. Prva stvar, Resulullah kaže, nema Boga osim Allaha jednog jedinog, koji sudruga, koji druga nema. Kao da Resulullah uči nas poslije namaza, opet priznaje da je Allah jedan. La ilaha illallah vahdehu la šerike le. Ovo stalno priznavanje, Allah je moj gospodar. Gledajte, kelime šehadet, riječi šehadeta, riječi la ilaha illallah, nema Boga osim Allah. Resulullah nas kroz to uči da ljudi smatraju da je Bog ovo ili ono. Ali ti kad kažeš la ilaha illallah, kažeš to nije Bog, Allah je Bog. To ništa nije vrijedno da bude obožavan osim Allaha uzvišenog. I zato mi nakon namaz priznaješ da je Allah moj gospodar. La ilaha illallah. Obavio si namaz i sad učiš zikr i kažeš la ilaha illallah. Sikirate dunjaluk, sikirate porodica, sikirate dijete, sikirate fakultet, sikirate tvoja budućnost, sikirate zdravlje. 1000 stvari oko tebe. I ti si završio sa namazom, znaš da si bio sa Allahom i srce se tvoje dodatno smiruje kad ti kažeš nema Boga osim Allaha. Priznajem Allahu, ono sve što me muči izvan namaza, to je u tvojoj vlasti. Dakle, prva stvar, priznati. Priznati da je Allah naš gospodar. Jedan je doktor iz Malezije pričao, predamnom je 30 ljudi muslimana ispustilo dušu. Samo je, kaže, dvoje izgovorilo la ilaha illallah. A ja znam ljude, primjere ljudi koji su zadnje riječi im bile la ilaha illallah. To su bili ljudi koji su čuvali namaz. To su bili ljudi koji su vodili računa o tuđem haku. To su bili ljudi koji su nastojali da djecu odgoje da budu čestiti članovi našeg društva. To su bili ljudi kojima je veza sa Allahom bila način života. Pa ih Allah počastio da u trenutku povratka njemu budu sa njim. Onako kako živiš, tako ćeš otići. I zato razmišljajte šta vam prvo naupadne u trenutku teškoće, kad dođe iskušenje, kad vam pobjegne autobus, kad vam prekipi i mlijeko, kad vam zagori iz hrana koju kuhate, govorim domaćicama našim čestitim, šta ti naupadne, je li to psovka neka, je li to ružna riječ galama, ili to bude la ilaha illallah, subhanallah, stakfir. Sjeti se Allaha u teškoći, on će znat za tebe kad dođe vrijeme rastanka i vrijeme najveće teškoće. Dakle, prva stvar, priznati da je Allah naš gospodar. Druga stvar, lehul mulku ve lehul hamd. Njemu pripada vlast, njemu pripada zahvala. Svaki problem kojeg imaš u svom životu, znaj da je u vlasti Allaha kojom si sad namaz obavio.
Zamislite da su ljudi ovoga svjesni. Jedan insan, često se to sad ovih dana vidim dijeli po internetu u vrijeme ove predizborne kampanje, jedan insan kaže došao neki grupi čestiti pobožnjaka i kaže, vidite, kaže, mi smo, kaže, bliski vladaru, jel vam treba nešto, možemo nešto da pomognemo oko njega, kaže, mi smo, kaže, bliski Allahu, kad je trebalo vama nešto od njega. Dakle, suština je kome vlast pripada. Kome vlast pripada? Ko je insan koji smatra da je dostojan vlast? Ko je insan koji se uzoholi zbog vlasti? To je emanet, to je briga, to je teret takav da insan navečer ne mogu da spava. Da jednog čovjeka nosiš na leđima, subhanallah. Da jednom nisi pomogao. Koliko je to golemo? Pa ako ne možeš biti potpuno pravedan, makar se trudi, Allah će dati da ljudi vide da si iskren, da ti je stalo da pomogneš. Allahu pripada vlast i onda Allahu pripada zahvalnost, odnosno hvala. Kao da nas Resulullah uči, priznaš gospodara, priznaš da je on vladar i priznaš koliko blagodati imaš. Koliko blagodati imaš, Allahu se zahvali i nakon toga wahu ala kulli shay'in qadir, i on sve može. Svako od nas kad završi obavi svoj namaz, nešto od Allaha traži. Tražite od Allaha i dunjalki, tražite od Allaha ahiret. Tražite od Allaha, ali budite ubijeđeni, wahu ala kulli shay'in qadir, Allah sve može. Imaš gospodara koji sve može. I nekad ti Allah odgađa ono što tražiš od njega, samo da bi još više ojačao tvoje dozivanje gospodara. Samo da bi još više ojačao tvoju spoznaju da Allah sve može. Možda ti kažeš Allahu daj mi nešto, ali još uvijek srce tvoje nije ubijeđeno da Allah to može. Još sumnjaš možda 1%, pa ti Allah to odgađa da bi te još više sebi vratio. I zato blagol se onim ljudima koji Allah drži na zemlji, kako bi oni bili srcima svojim na nebesima sa Allahom Dželešanuhu. I ovaj zikr poslije namaza nas uči na to. Priznat Allaha Dželešanuhu, priznati da je on vladar. Nemoj se pokoriti ljudima, nemoj se pokoriti dunjalku. Lehul mulku, Allahu pripada vlast. I Allahu prihvata za zahvala, za blagodat. I Allah se može. Sve ono za čim letiš i bježiš od namaza je u vlasti gospodara koji namaz od tebe traži. Ovo je zaista poruka ljudima koji ne klanjaju namaz. Ne mogu riješiti svoje probleme, ne mogu doći do sreće. Prvi osnovni korak, početak priče da budu sretnije, čuvati namaz. Početak priče i kraj priče, voditi računa što Allah od nas traži. Ovaj zikr poslije namaze samo da to sve ukrasi. Zato oni koji budu čuvali namazi, koji budu čuvali zikr poslije namaza, osjetit će najljepši plod i najljepše sjeme ove vjere na dunjalku. I ovo mi je zaista bitna poruka. A to je zadovoljstvo sa Allahom u svakoj situaciji. Zamislite čovjeka koji bez obzira šta se dešava oko njega, zadovoljan i zahvalan Allahu uzvišenom. Taj čovjek je najbogatiji na dunjalku. Šta god da se desi izvan njega, to ga ne može poremetiti, jer on je sa Allahom. I novac daje sigurnost donekle. Posao daje sigurnost donekle. Porodica daje sigurnost donekle. Jedinu istinsku, trajnu sigurnost daje veza sa Allahom. Jer to traje dok si na dunjalku i nakon dunjalka. I zato hoću samo da završim sa 2-3 kuranska ajeta za razmišljanje i onima koji klanjaju i onima koji ne klanjaju. Onima koji klanjaju da još više pojačaju svoju spoznaju. Onima koji možda slušaju, a ne čuvaju namaz, da razmisle o tome zapravo gdje je put sreće. Allah kad kaže u Kur'anu, kad Allah obeća, to nije kao mi ljudi kad kažemo. Kaže gospodar svih svjetova, em hasibel ledine čterehu sejiati, en neđa'alahum kelledine amenu wa amilu salihat. Kaže Allah, zar misli oni koji rade zla i loša djela, da ćemo ih učiniti kao one koji vjeruju i rade dobra djela? Allah kaže, zar misli grešnici, zar misli zulumčare, zar misli oni koji nepravdu čine, zar misli oni koji žive samo za sebe, da ćemo učiniti, Allah kaže, da budu oni kao oni koji vjeruju i rade dobra djela. Allah postavlja pitanje, gledajte dalje, sewa em mahyahum wa mamatum, zar misle da je njihov isti i život i smrt? Nije rekao samo na sudnjem danu, nego Allah kaže, zar misle da će biti isti i život i smrt? Allah kaže, na dunjalku će još ta razlika osjeti. Ovdje ćete tu razliku da osjetite. Ti ćeš možda nepravdno doći do nečeg, ti ćeš možda krađom, lažima i grijesima možda živjeti kratkoročno sretno. Kratkotrajno ćeš neku strast da zadovoljiš, ali vjernik je dugotrajno sretan. Vjernik je zadovoljan sa Allah, bez obzira šta se dešava. I Allah kaže, sa ema jahkumun, kako loše samo rasuđuju. Dakle, Allah nas uči da nemoguće da bude isti ne ahiretski život, nego dunjalučki život ljudi koji rade dobro i ljudi koji rade loše. Allahu zakone. U drugom ajetu Allah kaže, efe men kane mu'mina, ke men kane fasika. Zar može biti isti vjernik i grešnik? La jeste vu, nisu kod Allaha isti.
Allah Đelšanu u Kur'anu Kerimu kaže, u drugom ajetu kaže, efeneđalul muslimine kel muđrimin, malekum kefe tahkumun, kaže, zar ćemo mi učiniti da su isti muslimani, vjernici i grešnici, zulumčari? Kaže, šta vam je, kako razmišljate? Dakle, poruka svima nama, nemoguće živjeti vrijednosti vjere, nemoguće čuvati namaz, nemoguće je zikriti Allaha, nemoguće je svojim načinom života podsjećati na Allaha, a da ti Allah plod i rezultat te tvoje vjere ne vrati još na dunjalku na ovom svijetu. A najveći rezultat i najveći plod te vjere jeste osjećaj u grudima koji se ni sa jednim dunjalkom dunjalčar ne može usporediti. Nema sreće dunjalčki koji je ostvario insan koji ima dunjalka ne zna za Allaha. E, ta vjera treba u naše društvo da se vrati, ta vjera treba u naša srca da uđe. To ubjeđenje da ako sam dobar, ako sam čestit, ako čuvam zikr, ako čuvam namaz, da će mi Allah dati sreću i na ovom svijetu, ako bude i na budućem, što je još važnije. I zato vas zaista molim da razmišljamo o svome životu, da razmišljamo o svojim postupcima, da razmišljamo zašto i kod koga tražimo utočište, da budemo od ljudi koji zaista bježe Allahu Dželešanu. Kažu učenjaci, u Kur'anu Kerimu se spominje, bježite Allah, fe firru ilallah, bježite, hrlite prema Allahu. Svako čega se bojiš na ovom svijetu, ti voliš da to ne sretniš. Bježiš od toga. Onaj insan koji se boji nekog insana, neće da ga sretne. Ko se boji životinje, neće da je sretne u putu. Čega se bojiš, bježiš od toga. Samo onaj ko se Allaha boji, on bježi prema Allahu, on hrli prema Allahu. Kad svi potraži utočište u dunjalku, ti potražiš utočište kod Allaha. U svom namazu, u svom zikru, u svom Kur'anu, u svojim čestitim dobrim prijateljima. I to je put koji te vodi stabilnosti, da budeš sretan u svojoj duši, u svojoj porodici i da onda budeš ona ćelija koja mijenja ovo društvo. Nabolje molim gospodara da nas pomogne, da ojača našu vjeru, da imamo zahvalna srca, da nas počasti, da budemo od onih koji osjete plodove naše vjere na ovom svijetu. Da ako bude nas gospodar počasti svojim zadovoljstvom na dan susreta sa njim. Amin ya rabbil alamin, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha.